ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين ولا اقل من ذلك. والطف بنا وبالأمة المحمدية فيما جرى به المقادير انك على ما تشاء قدير. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Salavat i selam pečatu svih poslanika Muhammedu čiji su nas hadisi okupili u ovoj džami. Salavat i selam njemu, njegovoj časnoj porodici, velim ashabima. Molim Allaha dželešanu da nas počasti korisnim znanjem i da nam dade da se na najbolji mogući način koristimo onim čemu nas je on pouči. Amin. Draga braćo i sestre, i dalje govorimo o stilu života Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Govorili smo koliko je bitno da čovjek u životu ima kontinuitet, ima ustrajnost. Jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu dželešanuhu je najdraže od dijela naših ono dijelo u kojem ustrajemo. Govorili smo koliko je bitno ako zaista slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da pazimo na kvalitet svojih dijela. Pa smo se podsjetili na hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam: zaista Allah voli kada jedan od vas radi neko djelo da ga usavrši. Prethodnog ponedjeljka smo govorili koliko je opasno biti u raskoraku između riječi i djela, koliko je bitno da je čovjek dosljedan, i govorili smo o onome što se naziva konzistentnost, da ono što govorimo i radimo i da ono što radimo tome pozivamo. Prije nego što uđemo danas u samu temu, jednu lijepu misao sa vama da podijelim, draga braćo i sestre, a ona glasi da se svi ljudi mogu podijeliti na četiri skupine. Najbolja je prva skupina, kaže: salihun fi nefsihi muslihun li gajrihi, onaj koji je sam čestit, a i druge pokušava popraviti. Širi dobro i promovira čestitost. To je prva kategorija, salihun wa muslih. I kada govorimo o kvalitetu, o kontinuitetu, o dosljednosti, mi u biti govorimo o suštini stila života Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Da bi čovjek bio salihun muslih, da bi bio čestit i širio čestitost, on mora ove vrijednosti života Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem utkati u svoj život. Druga vrsta, i hvala Bogu, i ona je na dobru. Kaže: salihun fi nefsihi gajru musleh li gajrihi, kaže čestit, ali ne popravlja nikoga. I to je opasno, jer ako ne utječeš na ljudi, onda ljudi vrše utjecaj na tebe. Ti njih ne popravljaš, one koji su oko tebe, onda oni tebe na neki način odvode od onih suštinskih vrijednosti za koji stojiš. Treća kategorija je opasna, ali nekoliko četvrta. Treća kategorija je, kaže, onaj koji je pokvaren, fasidun fi nefsihi, gajru mufsidin li gajrihi, koji kaže pokvaren, ali ne kvari drugoga. I imate ljude koje, tako ih je život, da kažemo, vodio, da su daleko od gospodara, ali kad sjedniš s jednim od njih, možda on konzumira alkohol, ali on ti kaže: trudite se vi, imami, trudite se vi koji idete u džamije, da sljedeća generacija djece se udalji od ovoga zla. On jeste možda krenuo pogrešnim stazama, ali on zna da je to pogrešna staza i on ne zove tu stazu. I četvrta kategorija je najopasnija, njih iz dana u dan, nažalost, ima sve više i više, a to je fasidun fi nefsihi mufsidun li gajrihi. Onaj koji je sam pokvaren, pokvarenjak, i hoće drugi je da pokvari. I danas ćemo govoriti o vrijednosti koja nas štiti od toga. Današnja vrijednost je vrijednost koja čini čovjeka, vjernika i vjernicu, čini ih kompletnim. I ujedno je i nadimak našega poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegov je nadimak bio el emin, povjerljivi. Danas ćemo govoriti o povjerenju, o povjerljivosti, o onome što je suština kredibiliteta u životu. I koliko je to značajno, vama je poznato da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u dvije prilike pokazao vrhunac povjerljivosti prema Allahu dželešanuhu kompletan život, ali prema ljudima u najtežim trenucima. Kada je izlazio iz Mekke i kada je morao ostaviti svoj dom, zadužio je Hazreti Aliju radijallahu anhu
da vrati sve emanete, sve stvari koje su mu ljudi povjerili, da vrati istih onim ljudima koji su doveli skupinu mladića da ga ubiju pred njegovom kućom s kopljima i sa sabljom. Vrhunac povjerenja, dakle ja ne želim srušiti povjerenje koje ljudi u mene imaju. Isto tako, kada je bio u svojim 30. godinama života, Resulullah s.a.v. je doživio da bude na neki način gradonačelnik Mekke, jer je Kaaba doživjela devastaciju, poplava je bila u Mekki i uništila je Kaabu. I onda su se stanovnici Mekke udružili da je popravi i kazali su: dajte novac koji nije stečen kockom, u to vrijeme kažu. I novac koji nije stečen razvratom, i novac koji niste otijeli od drugih nego zaradili. To je prije dolaska poslanstva Muhammedu s.a.v. I od tog imetka su obnovili Kaabu i sve je bilo u redu dok nije došlo ko će Hadžerul Esved staviti na njegovo mjesto. I ruke su stavili u posudu sa krvlju, kažu: borit ćemo se do smrti da mi, da naše pleme, svako pleme želi da stavi Hadžerul Esved na mjesto. I onda je jedan od umnijih ljudi rekao: hajde da vidimo ko prvi uđe u harem Kaabe, mi da njega pitamo šta on misli. I Allah Đelešanu je dao da prva osoba koja je ušla u harem Kaabe bio je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. I svi su povijekali: el amin, el amin, povjerljivi, povjerljivi, sallallahu alaihi wa sallam. Irtalainahu, irtalainahu, zadovoljni smo, odnosno zadovoljni smo da on presudi u ovoj situaciji. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas uči: zajedno radite, u dobru ne možeš sam biti, treba ti tvoj bračni drug, trebaju ti tvoja braća i sestre iz džemata, treba ti tvoja mahala, treba ti tvoja čaršija, treba ti tvoje selo. Uzeo je Resulullah svoju grtač i onda su svi zajedno učestvovali u stavljanju crnoga kamena. Šta je problem bio? Problem je bio u percepciji, u posmatranju stvari. Ono što su mogli zajedno uraditi, htio je svako od njih sam da uradi, a mogu zajedno da uradi. Ova osobina povjerljivosti daje čovjeku kredibilitet. Ljudi mu mogu vjerovati. Ali hadis koji zaista ne može vjernika i vjernicu ostaviti ravnodušnim je onaj s kojim želim da uđem u ovu temu. Vjerodostojna je predaja od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: la imane lehu li men la emanete le. Nema vjerovanja onaj koji nema emaneta, koji nema povjerenja. Ona osoba kod koje nema povjerenja, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nema vjerovanja onaj kod kojeg nema emaneta, povjerenja. Prva stvar koju hoću da se uvedemo u nju jeste, iznenadio sam se, prvi put sam pročitao, Enes radijallahu anhu kaže: qalla ma khatabana Rasulullah illa wa tab. Vrlo rijetko bi Resulullah držao hudbu, a da ne bi rekao. Toliko je puta ponovio. I vi možete jel da kažemo koliko puta Resulullah nešto spominje, da vidite koliko je nešto bitno i teško. Kaže Enes radijallahu anhu, kaže: rijetko bi Resulullah držao hudbu da nam ne bi ovo rekao. Imate nekada Resulullah ponavlja, sallallahu alaihi wa sallam, kad su ga pitali o najvećim grijesima, pa je rekao da Allahu smatraš ikoga ravnim, da ubiješ svoje dijete, da učiniš blud, i onda na kraju završava Resulullah: ela vo šehadete zur, ela vo kavle zur, i lažno svjedočini, i lažno svjedočini, i lažno svjedočini. Kažu fekerraha, pa je toliko to ponavljao da su ashabi rekli da hoće Resulullah zašutjeti. Toliko je teško bilo. A Resulullah je insistirao na tome. Zašto? Zato što će kroz lažno svjedočanstvo ljudi jedni od drugih uzimati ono što im ne pripada. Enes nas uči da je Resulullah ponavljao ovu poruku i da je često govorio: la imane lehu li men la emanete lehu. Nema vjere, nema vjerovanja onaj kod kojeg nema emaneta. U bosanskom jeziku ovaj pojam emaneta je, možemo kazati, utkan nekako u naš identitet. Pa kada kažeš nekome: ovo ti je emanet od oca, ovo mi je emanet od majke, čovjek to pazi. To je riječ koja se čak i ne prevodi, ti je vrlo teško možeš prevesti. Ali je suština da je to nešto što je vrijedno pažnje.
I kada gledamo šta je emanet, Resulullah nas je naučio, mi smo kazali, učit ćemo u hadise koji govore o toj osobini, koji govore o toj vrijednosti, o vrijednosti povjerenja. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, etil emanetem ila temenek. Ti, kaže, ispuni povjerenje kada ti neko to povjerenje ukaže. Wala tehun men haneke. I ovdje, ovo je teži ovaj drugi dio. Kaže, nemoj ti izdati onoga ko tebe izda. Ovo je teži dio. Kada ti se nešto povjeri, ti ćeš se truditi kao vjernik da ispuniš. Međutim, često ti se desi da oni možda kojima si ti dao povjerenje, izdaju te. A onda ti upadneš u dilemu, da li da ja prema njima onako kako oni prema meni. I ovdje hoću da, na osnovu ovoga što je Resulullah uradio, nemojte da izgubimo sebe u pokušaju da ostvarimo sebe. Dakle, ako želiš da budeš dosljedan, nemoj nikada svoje principe srušiti da bi ti, da bi uzvratio neko. Jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem doživio takvu situaciju, a nije se on promijenio. On nije od njih uzimao ono što mu ne pripada. On nije o njima govorio ono što oni o njemu govore. Iako je bio i vrijeđan i njegova prava su bila uzimana. Emanet je, draga braćo i sestre, krupna riječ i sve ono što nam je Allah Dželešanu dao je emanet. Allah nam je dao život naš. Život naš je emanet. I zato vi znate da onaj ko sebe ubije, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, da će u džehennemu biti i da će ono što je sebi uradio, kada je uzeo emanet života, radit će sebi u džehennemu. Jer nije poštovao povjerenje emanet života. Sloboda je emanet. Valja je čuvati. Zdravlje je emanet. Zato ne smije čovjek sa svojim zdravljem svašta raditi. Allah će ga pitati šta si radio sa svojim zdravljem. Tijelo koje mi imamo je emanet, Allah nam ga je dao. Mi ga koristimo do trenutka kada ga ne vratimo gospodaru. Zato se često na dženazama uči minha halaknakum wa fiha nu'idukum. Allah nas je iz zemlje stvorio, odnosno našega oca Adama alejhiselam. Wa fiha nu'idukum. I Allah nas vraća u zemlju. وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً اُخْرَ I Allah će nas iz zemlje proživjeti. Koliko je opasno iznevjeriti i koliko je opasno emanet ne ispuniti, svjedoče riječi gospodara. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا O vjernici, لَا تَخُونُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ Nemojte varati, nemojte iznevjeriti Allaha i poslanika. وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ pa da izdate one emanete koje vam je Allah dao. I nastavlja se sljedeći ajet. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ Znajte da su vam imeci vaši i potomstvo vaše iskušenje. Odnosno, nemoj izdat Allaha i poslanika svoju vjeru u odgoju svoga djeteta. Nemoj izdat Allaha i poslanika i svoju vjeru u odnosu prema imetku koji ti uđe u život. Dadni hak koji pripada ljudima. Čuvaj imetak, nemoj ga rasipati. Čak ta stranica, zanimljivo je, počinje sa riječima Allaha Dželešanuhu وَذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ kao da se odnosi na nas, muslimane, bošnjake i bošnjakinje. Sjetite se kada ste bili malobrojni i potlačeni na zemlji. تَخَافُونَ أَيَّتَ خَطَّفَكُمْ النَّاسِ bojite se da će vas ljudi istrijebiti, da ćete biološki nestati. فَأَوَاكُمْ pa vas je Allah zaštitio. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ i pomogao vas je svojom pomoći. A ajeti koji dolazi iza toga إِن تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا ako budete Allaha svjesni, Allah će vam dati sposobnost da razlučite šta je dobro, a šta je loše. I to je suština. Povjerenje je ono koje treba čuvati, povjerenje je sve ono što nam je Allah Dželešanuhu dao. Kaže gospodar, inna Allahe la yuhibbul kha'inin. Allah ne voli izdajice. Allah ne voli prevarante. Allah ne voli one koji izdaju ono što im se povjeri. Također, ono čega se svaki vjernik i vjernica najviše boji, jeste da ne bi, ne dao Bog, upali u licemjerstvo.
i kaže Hasan al-Basri, ne boji se licemjerstva osim istinskoga vjernika, a nije bezvrijedan od licemjerstva osim onoga koji je stvarno licemjer. Kada Resulullah kaže ajatul munafiqi thalas, tri su pokazatelja licemjerstva. Pa prvo kaže idha kedebe, idha haddete kedebe, kada govori laži. Pa drugo odmah Resulullah sallallahu alaihi wasallam kaže wa idha wa'ada akhlafa, kada obeća iznevjeri. Wa idha tumina khana, a kada mu se nešto povjeri, on to iznevjeri. I zato kada govorimo o ovoj vrijednosti stila života Resulullah, draga braćo i sestre, mi ovom karakternom osobinom bježimo od najopasnijeg, bježimo od nifaka, bježimo od licemjerstva. Jer kada govorimo, gledamo da kažemo istinu. Kada obećamo, gledamo da ispunimo. I kada nam se nešto povjeri, damo svoj maksimum. Da ispunimo. Neka ti neko povjeri tajnu, nemoj pronevjer tu tajnu. To je između tebe i njega, on je tebi kazao, drugome nije. Tvoje srce je odabrano da poneseš tu tajnu, da možda proučiš dovu za njega. Ne samo kada ti dadne novac, nego kada ti dadne i neku tajnu. Kada ti se povjeri, kada te zamoli za nešto, nemoj pronevjeriti. Također, u emanete, u velike emanete spada vlast. I zato gospodar kaže tu til mulke men teša, u tenzi u mulke bim men teša. Allahu moj, daješ vlast kome hoćeš i strgniješ vlast od onoga od koga hoćeš. Ne kaže, uzimaš. I onda ulema kaže, zato što većina ljudi ne želi da pusti vlast nakon što je dobije. I imate plemeniti ashaba koji su tražili taj emanet da im Resulullah dadne da budu na poziciji, da ih upotrijebi u smislu upravljanja muslimanima, vojno, politički, sudstvo, da bude muftija, da bude i plemeniti ashabe Resulullah prema njihovim sposobnostima i slao i odabirao. Jedan od njih, Ebu Zer, je rekao Resulullah, Allahu poslaniće, emirni, kaže, daj mi da budem emir, daj mi da budem prvi, da budem komadant. Tada mu je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja Eba Dar, i ovoga se mi trebamo držati čvrsto. Reci ono u čemu je Allahovo zadovoljstvo, pa makar ljudi na tebi se rasrdili. Jer znaj, kad tražiš Allahovo zadovoljstvo, Allah će dati da čestiti s tobom budu zadovoljni. Nemoj ljudima govoriti ono što oni vole da čuju, a u tom je Allahova sržba. Jer će onda Allah na tebe biti srdit i ljudi čestiti će na tebe biti srdit. Kaže mu Resulullah, inne ke ređulun daif, ti si Ebu Zerre slab čovjek. To nije nikakva, nije to mahana, ti si takav po karakteru. Mogu izmanipulirati ljudi tobu, ne mogu ići u vlast. Wa inna hala emanet, o Ebu Zerre, vlast je emanet. Danas kad kažeš čovjeku, nije to za tebe, kada to ti mene podcjenjuješ. Ma jok, tebi štitim tvoj ahiret, branjeći tvoj dunjaluk i ahiret. Kažem ti ono što iskreno mislim. Ne ono što možda uši tvoje ili prohtjevi tvoji hoće da čuju. Nisam za toga, nisam. Jesi za toga, jesi, kazat ću ti, smatram da jesi. Ali ne smijem ti lagati. Ne smijem te obmanjivati. Dalje kaže Resulullah, wa innaha la khizyun wa nadama, kaže vlast je po prirodi, zato što je golem emanet. Poniženje i kajanje. U principu. Kogod se prihvati toga, doživjet će poniženje i kajanje. Illa, osim. Men ahadaha bihaqiha. Ko je kompetentan da uzme to. Dakle, kompetentan, ehel, dostojan da bude na toj poziciji. Ali nije tu dovoljno, jer imate ljude koji su kompetentni da dođu na vlast. Međutim, kad dođu na vlast, zaborave roditelje svoje, ali ne zaborave rođake svoje. I onda prodaju, lakše je dadnu iz onoga što je mal i metak svih, 50.000 nego 50 maraka iz svoga džepa. Lakše je dadnu 50.000 od onoga što pripada svim građanima, nego 50 maraka iz svoga džepa. Dva put bi razmislio za tih 50 maraka. I 5 puta, i 50 puta. A za 50.000 nikako ne razmišlja. I završava hadis Resulullah.
osim onoga, znači neće biti poniženje i kajanje, osim onoga koji je kompetentan i kaže i obavi svoju dužnost s te pozicije. Ne samo kompetentan, nego je i obavio ono što se od njega očekuje od dobre. Zbog toga je Allah Zalašanu u suri Mu'minun, sura vijednici, kazao وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ, oni koji pazi svoje emanete. Pazi, jezik je emanet. Stidno mjesto je emanet. Dodir je emanet. Čak imate situaciju da insan nekada ne pazi oči svoje. Pričao mi jedan od mojih profesora, da mu Allah dadne dugi hajirli život, da je upozorio čovjeka već u godinama, kaže, primijetio sam pogled i nekada, ne samo ga upozorio, pogled i nekada ode tamo gdje ne treba da ode, vidim da ti pogled ide, čuvaj, nemoj gledat, čuvaj da ne gledaš čast drugih muslimana, njihove hanume, njihove kćeri. Kaže, efendijao, šejh, kaže, pazar je, kaže, spalo na to, da ne to trebaš skretat pažnje. I on kaže, savjetujem te radi Allaha dželešanu, čuvaj svoj pogled. Prvi put pogleda, skloni svoj pogled od onoga sa čim gospodar nije zadovoljan. Kaže, počeo se ismijavati. Allah dželešanu mu dadne bolest, da mu nervi koji drže očne kapke skroz zakažu. I sam se zatvori. I sad mora podići očni kapak kada hoće nešto da pogleda. I opet mu je to milost. Allah ga je na dunjaluku upozorio šta znači kada neozbiljno pristupiš jednoj Allahovoj granici. Jer ta granica štiti tvoj brak. Šta radiš? Gledaš u druge i onda praviš sebi sliku koje nema na dunjaluku i onda si nezadovoljan s onim što ti Allah dao ili što si dobila i što ti Allah dao. Uđeš u svoju kuću nezadovoljan. Zašto? Zato što si sklopio sliku koje nema. Oni koji čuvaju svoje emanete i svoje zavjete. Također u ovom hadisu la imane lahu li men la emanete lah, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wala dine lahu men la ahde lah, i nema vjere u smislu praktikovanja vjere onaj ko ne poštuje zavjet koji je dao, riječ, obećanje koje je dao. Imate ljude koji kažu, ja Rabbi, otvori mi vrata na fakije pa ću davati. Allah mu otvori vrata na fakije, zaboravi na najbliže ljude, zaboravi dat zekijat svoga imetka. Suština vjere, draga braćo i sestre, jeste taj osjećaj odgovornosti prema svemu onome što nam je Allah Dželešanuhu dao. I zato često mi molimo gospodara da nam dadne da spoznajemo njegove blagodati kroz njihovo trajanje, a ne da spoznajemo blagodat kada smo je izgubili. Emanet zdravlja, zar treba podsjetiti vjernika i vjernicu da s vremena na vrijeme dadnu sadaku za svoje zdravlje, da time možda liječe svoje bolesne, da dočekuju belaje sadaku. Emanet treba čuvati u odnosu prema Allahu Dželešanu. Draga braćo i sestre, u jednom hadisu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, znam od moga umeta ljude, jetuna jevmel qijameti bil hasenat, doći će na sudnjem danu sa ogromnim brojem dobrih djela, keđebeli tihame, poput planinskog jednog lanca, tihama se zove, toliko će dobrih djela biti. Fe jeđaluha Allahu haba'an mansura, pa će Allah učiniti da ta dobra djela se pretvori u prah. Tada su plemeniti ashabi upitali Allahov poslaniče, Sifhum lena, opiši nam ko su ti. Dželihim lena, kaže, opiši. Zašto? I to je suština. Ta prva generacija nije govorila jesmo li mi od njih, opiši nam, ne znamo koja je karakteristika. Ela innehum min ihvanikum, kaže, to su vaša braća. O min dželdetikum, kaže, vama slični. Wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun, klanjaju čak po noći, ne pet dnevnih namaza, nego po noći klanjaju noćni namaz. Ali šta je problem? Walakinnahum qaumun idha khalu bi maharim Allahi tahakuha. Ali su oni koji kada se osame, kada i samo Allah vidi, naruše Allahove granice. Odnosno,
te čuvaju emanet veze sa Allahom Dželešanu. Svijest da te Allah vidi je veća od svake rečenice koju možeš kazati. Čija će djela gospodar pretvoriti u pravo? Oni koji kad su sami, misle da su sami. Nikada, kaže ulema, i kad se osamiš, nikada ne reci sam se, nego reci Allah me vidi. Ono što je također spomenuto u Kur'anu Kerimu jeste da je gospodar kazao inna Allahe yamurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Zaista vam Allah naređuje da emanete dajete onima koji su ih dostojni. I ovaj ajet je objavljen povodom oslobođenja Mekke. Resulullah je sallallahu alaihi wa sallam ušao u Meku. Prije dok je bio potlačen u Mekke, htio je da jednom obavi namaz u Kjabi. I došao je kod Osmana ibn Talhe koji je bio ključar, mnogobožac ključar Kjabi. I kaže, Osmane, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Osmane, daj mi da klanjam u Kjabi. Kaže, ne može. Kaže njemu Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, Osmane, kako ćeš, kaže, kad ključ bude kod mene, ja ga dajem kome ja hoću. Kaže njemu, Osman ibn Talha, kaže, tada mi je batnul ardi hajru min zahrihi, draži je da sam pod zemljom nego na zemlji. Ali Resulullah mu najavljuje što će se desiti. Došlo oslobođenje Mekke, ušao Resulullah sallallahu alaihi wa sallam na čelu vojske od 10.000 ljudi. A toliko se pogjao prema grivi svoga konja kao da ga je stić što ulazi u Meku. Kaže, donesite mi ključ Kjabe. Osman ga sakrio, čak ga nije dao. I kad su ga donijeli, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, Allah mi objavio ajet. Inna Allaha yamurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah vam naređuje da date povjerenje onima koji su ga dostojni. Zovite Osmana ibn Talha. Ajet je objavljen o njemu. Kaže, on je dostojan. I Resulullah sallallahu alejhi ve sellem gleda Osmana, kaže, Osman, sjećaš se kad sam ti rekao, pusti me da klanjam u Kjabi. Pa sam ti rekao, kako ćeš sutra, Osmane, kad ključ bude kod mene, ja ga dajem kome hoću. Obori glavu Osman, kaže, sjećam se Allahu poslanice. Allah je objavio ajet da si ti ehl, da si ti dostojan i dajem ti ključ i do dana današnjeg, kaže Resulullah, neće od vas, od vaše porodice ključ uzeti osim zalima, nepravednika. Do dana današnjeg ključ Kjabe u rukama te porodice koja vodi računa u unutrašnjosti Kjabe. On je bio dostojan povjerenja. Evo, ovaj ponedeljak treba biti. Ja trebam biti dostojan povjerenja što su ljudi došli da čuju hadise Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Moram se pripremiti, moram vidjeti šta ću braći svojoj i sestrama kazati. To je emanet, oni su meni dali svoje vrijeme. I ovdje ako je 20, 50, 100, 200 ljudi, zamisli od svakoga od njih si uzeo 40 minuta. Allah će te pitati šta si im rekao. Dakle, kazali smo da je emanet u svemu. Također, emanet je u imenovanju ljudi, u odabiru ljudi. Kada biraš čovjeka za neku poziciju, kada glasaš na izborima, u predajama se kaže, ako izabereš čovjeka, znaš da je drugi Allahu draži, kaže, izdao si Allaha i poslanika. Jer ti trebaš birati najboljeg. Ne onoga ko će tebi najviše valjati, nego onoga ko će svima valjati, ko će biti pravedan, ko će biti iskren, ko će biti odvažan, a ne onoga ko ti je pomogao da se zaposliš. Onoga ko ti je pomogao da zaposliš sina. Onda praviš od države ono što Ibn Tejmije kaže šejhul Islam. Država će, kaže, potrajati sa kufrom, s nevjerstvom, ali neće potrajati sa zulumom, nepravdom. Jer to ubija ljude unutra. Što se truditi? Također, emanet ili povjerenje prirode koju mi imamo oko sebe, mi u Bosni to ne osjetimo, evo, tek ovih godina kada je voda počela da imamo nestašice, tek tada osjetimo koliko je voda velika blagodat. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kada ga je jedan ashab upitao, Allahu poslaniće, može li se pretjerivati, a fil vudu israf, može li se sa abdestom pretjerivati, da čovjek previše vode potroši?
Kaže mu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže walau kunta ala shati'in nahr, čak i da si kaže na obali rijeke možeš pretirati, nemoj uzijeti više nego što ti treba za abdest. Mi tek sada osjećamo kada ima nestašice, osjetimo koliko nam je golema ta blagodat koja se zove voda. Pitali su Resulullah sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike, meta sa'a, kada će biti sudnji dan. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je nastavio govoriti, a onda je nakon nekog vremena pitao Ejne Sahil, kaže gdje je onaj koji pita o sudnjem danu. Tada je kazao, ja sam pitao Allahu poslaniće o sudnjem danu. Tada mi je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, i zato je u stilu života Resulullah sallallahu alejhi ve sellem povjerenje, emanet, ogromna vrijednost. Kaže Resulullah, idha dunja'atil emanet fantadhiri sa'a, kada se bude povjerenje iznevjerilo, tada čekaj sudnji dan. Kada se emaneti pronevjere, iznevjere i izdaju, tada čekaj sudnji dan. Međutim, odmah pitaju, wa kejfe ida'atuha, kaže Allaho poslaniće, kako će se emanet pronevjeriti? Kako će se to povjerenje narušiti? Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, idha usidel emru ila gajri ehli, kada se budu stvari povjeravale onima koji ih nisu dostojni. Povjeri se novac, povjeri se vlast, povjeriš uši svoje onome ko nije dostojan da ga slušaš. Tada, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, tada će doći sudnji dan. Brak je veliki emanet, brak treba čuvati. Čak je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, men erade minkum en jektenize fel jektenizil mer'ata saliha, onaj od vas ko hoće kakvo blago da čuva. Vi znate da je pokuđeno gomilati blago i blago nešto. Treba ga dijeliti na Allahovu putu, na Božijem putu. Nahraniti gladnoga, pomoći onoga ako hoće da se oženi, stipendirati studenta. Kaže Resulullah, ako od vas hoće neko blago da čuva, fel jektenis il merhete saliha, neka čuva čestitu hanu. Emanet braka je ogroman. I zato se spominje u hadisima Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, inne min a'zamil emane, od najvećih emaneta za koji ćeš biti pitan na sudnjem danu. En yufti ar-rajulu ila imra'atihi, da čovjek ima intimni odnos sa svojom suprugom. Wa tufti ilayhi yuna sani, thumma yanshuru sirraha, onda o tome javno priča. To spada u najveće povrede emaneta, u razvaljivanje onoga što je suština intime i bračnog života. I zato se toga posebno treba čuvati i treba pomoći mladim ljudima da se čuvaju svoje brakove. Pomoći im dovom najprije. Pomoći im savjetom. Jer nije malo kad pomogneš nekome da sačuva brak. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio da je izdaja jedan od najvećih grijeha i zato ima Zehebi 39. od velikih grijeha. On ima, skupio je knjigu 70 i nešto velikih grijeha. Spominje El-Hijane, izdaju. I zato možda dova za danas, Gospodaru, počasti me da ja ne izdam vrijednosti koje si mi povjerio. Amin. Zamolta Allaha da ne izdam ono što si mi povjerio, one emanete koje si mi dao. I Gospodar je u Kur'anu Kerimu kazao, inna aradna emanete, zaista smo mi, kaže Gospodar, ponudili emanet, ale semavati wal ardi wal džibal, nebesima, zemlji i planinama, fa ebejne en jahmilneha wa ašfakne minha, pa su se prepale planine, brda, ti kad vidiš Trebeviju, sad zamisli, tebi i meni je dat emanet. Koji je emanet? Emanet slobodnog izbora. Od čitavih nebesa i zemlje mi, ljudi, imamo pravo da vjerujemo i da ne vjerujemo. Allah nam dao izbor. Kaže, nebesa i zemlja su se sustegli. Wa ašfakne minha, prepali su se toga emaneta. I čovjek nosi suštinski i kada ulemu pitaju šta je taj emanet, čega su se prepala zemlja, čega su se prepale planine. Kaže, to je kuranski ajet. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kaže Gospodar, tako mi tvoga gospodara Muhammede, sve ćemo ih pitati o onome što su radili. Pitat će te Allah za tvoje dijete, jesi li ga odgojio? Pitat će te ako si pravnik, jesi li uložio trud i napor da onome koji je došao kod tebe da mu dadneš pravni savjet? Ako si ljekar, jesi li pomogao čovjeku da nađe lijeka? Ako si nastavnik, profesor, učitelj, jesi li pomogao studentu da bude
obrazovan, izgrađen, jel si ga ponižavao? Pitaće te Allah. I ono što se spominje, da će na sudnijem danu kćerka kazati, prije nego što je melek bacio u džehennem, gospodaru, neka ne uđem u džehennem dok ne uđe moj otac, jer i on me nije odgojio, on me nije uputio. I svako onaj ko nam je povjeren, ima to pravo da radi. Ako mu nismo dali ono što mu pripada, sve ono što nam je Allah Dželešanuhu dao, imamo obavezu da čuvamo. I plemeniti ashabi, draga braćo i sestre, čuvali su emanet vjeri i širili su emanet vjeri. Ja bih zamolio Allaha Dželešanuhu na kraju, ova je ključna vrijednost emaneta, povjerenja, to je integritet ličnosti. Da čovjek bude, da ima taj kredibilitet, da ljudi mu vjeruju i da on vjeruje čestitim ljudima, to je ono što trebamo i čemu trebamo ići. Zamolio bih vas, učimo često, molimo dragog gospodara da nas počasti i da mi nikada ne iznevjerimo ni jedan emanet koji nam je on povjerio. Zamolimo Allaha Dželešanuhu, gospodaru, sačuvaj nas od toga da mi iznevjerimo bilo šta od onoga što si nam ti povjerio. Molim Allaha Dželešanuhu da nas u tome pomogne. Amin. I da nas učvrsti na putu istine, da nam dadne da slijedimo stil života Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I kaže se, ako želite da vas voli Allah i poslanik, ako želite da vas voli Allah i poslanik, onda govorite istinu kada govorite. Govorite istinu kada govorite. Kada vam se povjeri nešto, to ispunite. I treće, kada činite dobra djela, činite. Tada će vas voliti Allah i njegov poslanik, odnosno bit ćete od onih koji su ako Bog da sretni na ovom svijetu, a spašeni na budućem. Da nas Allah takvim uči. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodaru, naš počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru, naš oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te svako dobro kod tebe, molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, sve što radimo da čestito radimo. Molimo te, gospodaru, dobro koje činimo da u njemu ustrajemo. Molimo te, gospodaru, sačuvaj nas od toga da budemo u raskoraku sa svojim između riječi i djela. Molimo te, gospodaru, počasti nas da budemo poput tvoga el-emina povjerljivi. Sačuvaj nas od izdajica i svakoga ko emanete izdaje. Najvećim imenom molimo, gospodaru, počasti nas džennetom i svakim djelom koji približava džennetu. Sačuvaj nas vatri i svakog djela koje vatri približava. Neka među nama ne bude niko daleko od tebe, gospodaru. Primi naše sežde i počasti nas da seždu prenesemo sljedećim generacijama. Onako kako su u nas uložili trud i napor, počasti nas, gospodaru, da uložimo trud i napor da iza nas ostane namaz, ostane zekijat, ostane vjera tvoja, ostane u džamiji i ostane svako dobro. Molimo te, gospodaru, nama i svim muslimanima zaštiti domovine naše. Počasti nas da ih štitimo jezicima, imecima i životima svojima. Počasti nas, gospodaru, svakim dobrom i zaštiti nas od svakoga zla. Smiluj se roditeljima našima, smiluj se prisutnim i odsutnim. I molimo te, gospodaru, proživi nas. Nakon što si nas poživio u stilu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, poživi nas u njegovom društvu na sudnjem danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alel mursalin.